Naša zemlja je pod uticajem slabo izraženog anticiklonalnog polja. Sutra će u većini mesta preovlađivati sunčano vreme popodne uz umerenu oblačnost. Sa Mediterana u naše krajeve stiže malo topliji vazduh. Najviša dnevna temperatura u Srbiji do 27 stepeni. U našoj zemlji jutro vedro i sveže, ponegde s kratkotrajnom maglom. Tokom dana pretežno sunčano i malo toplije, posle podne malo i umereno oblačno. Jutarnja temperatura od 8 do 14, najviša dnevna od 24 do 27 stepeni.